ko će čekirati kartu za Antwerpen, ko ide na evropsko prvenstvo u Belgiju. Peta kvalifikaciona grupa u Zrenjaninu. Četiri reprezentacije i jedna direktna viza. Poljska, Grčka, Portugal ili Srbija. Nova hala sportova Zrenjanin. 27. mart, 19 časova, Srbija-Poljska. 28. mart, 19 časova, Srbija-Grčka. 30. mart, 19 časova, Srbija-Portugal. Grad na Begiju podržava Srbiju. Budite i vi naš šesti igrač. Fudbaleri Banata iz Zrenjanina savladili su ekipu Proletera iz Novog Sada rezultatom 4-0. Nadahnuta i borbena igra Zrenjaninaca nagrađena je sa čak 4 pogotka u mreži Novosađana. Odavno Banat nije tako u gotovo svim segmentima igre nadvisio svog protivnika kao što je Proleter. Rezultat 4-0 je realnost. A potvrdilo se staro pravilo da iskustvo na klupi nekad donosi prevagu. Trener Lacmanović nadmudrio svog mlađeg kolegu Lalatovića koji je bes iskalio na vratima slačionice svog tima. Bolje bi bilo za njega i Novosađane da su došli da igraju fudbal i na terenu pokažu svoj kvalitet. Ali to je njihov problem. Verovatno i nedostatak kućnog vaspitanja. Ko nije čuo za izreku, u pobedi se ne ponesi, a porazu se ne ponizi i ne treba da se bavi sportom. Svoju dobru igru crveno-crni mogli su da krunišu golom u 24. minutu. Bila je to dobra kombinacija u kojoj je Mihajlović centrirao, Marković za malo bio neprecizan i lopta je završila pored stative gola Proletera. Sve je to bila najava gola u 30. minutu. Prekidi su najjače oružje domaćina, tako i bilo. Mihajlović idealno centrira, Borislav Snijović glavom loptu šalje u desni ugao Nastićevog gola za vodstvo od 1-0 sa kojim se otišlo na odmor. Drugo poluvreme pokazalo je veliku želju prvoligaša iz grada na Begiju da osvoji bodove i tako uhvati priključak za opstanak. Kombinacija iz 48. minuta radi Vojovićeva asistencija za Markovića koji sjajno šutira, ali lopta je samo okrznula prečku. Ponovo iz prekida, ovoga puta u 54. minutu iz kornera videli smo novi pogodak. Hrnjak izveo udarac sa desne strane, nabacio loptu na prvu stativu, Marković je pogodio golmana Nastića, a odbijenu loptu spretno je Krajinovica 5 metara ubacio u mrežu za vodstvo 2-0. Finiš meča obeležila je nervoza gostujućih igrača, pa je zbog preoštrog starta Dragović zaradio drugi žuti karton i isključenje. A samo 10 minuta kasnije nova nesmotrenost gostiju. U kazanom prostoru Novosađana Tanasin je oborio Mihajlovića. Kontakt je bio očigledan, a po proceni sudije Sremca dovoljen i za penal. Siguran egzekutor bio je Jovan Radivojević koji je povisio rezultat na 3-0. Prvi pravi udarac ka golu Novosađani su izveli u 89. minutu kada je šutirao kapitan Žigić. I to dovoljno govori o njihovoj igri na ovom susretu. Najzanimljiviji moment na susretu dogodio se u 90. minutu kada je vezista Tripkovića skoro 40 metara raspalio po lopti, a golman Nastić mu je pomogao da ista završi u mreži. Za konačni, Banat Proleter Novi Sad 4-0. Naravno da sam ja pre svega prezadovoljan rezultatom i naravno automatski igrom, s obzirom da smo pobedili jednog od možda najkvalitetnijih timova u ligi. Tako da ova pobeda mi je još draža, s obzirom da se radi, rekao sam, o klubu i timu, prvo koji je veoma, veoma dobro vođen i već dugo igraju zajedno i stalno su u prvih 5-6 klubova. Naravno, moram da ponovim da čestitam mojim igračima na jednom fanatičnom borenju, na želji i volji. Ponovit ću ponovo, odigrali smo ponovo agresivno, odigrali smo ponovo visoko, podigrali smo ponovo napadački. Rezultat tog je 4 gola. Ko će čekirati kartu za Antwerpen? Ko ide na evropsko prvenstvo u Belgiju? Peta kvalifikaciona grupa u Zrenjaninu. Četiri reprezentacije i jedna direktna viza. Poljska, Grčka, Portugal ili Srbija. Nova hala sportova Zrenjanin. 27. mart, 19 časova, Srbija-Poljska. 28. mart, 19 časova, Srbija-Grčka. 30. mart, 19 časova, Srbija-Portugal. Grad na Begiju podržava Srbiju. Budite i vi naš šesti igrač.